zbog nevremena, prvi taktovi Dinamika Musica umjesto u Momčilovom gradu u sali Doma kulture. Vreme je uticalo na lokaciju, ali ne i na entuzijazam grupe. Sa organizatorima dogovor da se koncert nastavi sutradan na gradskom trgu. I zbog takozvane nepredvidive više sile, ali i zbog aranžmana neklasičan koncert klasične muzike ovog jedinstvenog u Srbiji električnog gudačkog kvarteta, zvuk violine uz DJ-a od Vivaldija do filmske i etno muzike. Mi smo posebni po tome što smo se usudili zapravo da kao akademski muzičari remiksujemo sve žanrove muzike. Čitav naš projekat je nazvan zapravo Četiri muzička doba. Smo vrlo onako hrabro od jednog Vivaldija, zaključno sa Vranjem ili Dančetom, vrlo šarenu publiku imamo, što nam je posebno drago, da u publici sede konačno i mlađe populacije. Koncert u Pirotu deo je serije koncerata Muzika na tvrđavama udruženja Artlink iz Beograda i projekta Gradovi i tvrđave – umetnici za prirodu. Osim Pirotske, nastupi i na Beogradskoj, Novosadskoj i tvrđavi u Golupcu. To je inače deo jedne veće evropske inicijative u kojoj je Artlink festival u stvari član tima, jednog evropskog tima u kome su i Rim, i Krakov, Bergen, Gent, nekoliko još evropskih gradova. Mi smo želeli da ozvučimo tvrđave naše ove godine i da predstavimo naše kulturno nasljeđe Evropi. I posebno mi je zadovoljstvo što smo ovde u Pirotu i što je vaša divna tvrđava Momčilov grad obnovljena skoro i što izgleda božanstveno. Uprkos izmenama, zvuk kvarteta se osim na trgu ipak čuo i na tvrđavi, ali zbog vremenskih uslova samo za potrebe filma koji će prikazivati na međunarodnim konferencijama.